8 slučajeva u 3 godine na širem području Banja Luke, da li išta od ovih eksplicitnijih činjenica upozorava Ministarstvo unutrašnjih poslova da su ulice Banja Luke i šire područje Banja Luke postalo kao Chicago? Na ovoliki broj stanovnika, ovoliki broj ubistava i to neriješenih, i u sve jednom slučaju je podignut, pokrenut krivični postupak protiv nepoznatih počinioca. Nijedno od ovih ubistava iz slučaja Dočinović nije riješeno potpunost, nije riješeno uopšte, a djelimično je riješen pokušaj ubistva i ubistvo gospođe Dočinović, s time što danas nije utvrđen ko je naručilac, jer to u istrazi nije bilo moguće, odnosno u krivičnom postupku nije bilo moguće utvrditi. Sve ovo govori da je Banja Luka postala krajnje opasno mjesto življenja za sve njene građane. I to potvrđuje da postoje nevine žrtve, činjenica da je sinoć u automobilu osobe na koje je pokušan atentat i uspio, istovremeno stradala je jedna osoba koja je bila njegov saputnik. Šta treba više da poručimo ministarstvu? Ili neka svi odrede daju ostavke, ili neka pronalaze ubice. Ili će Banja Luka postati onakva kakva je bila u nekim teškim ratnim godinama. To niko od građana Banja Luke, Republike Srpske ne želi.